u ahriđuhu min hajthu ahriđukum. I vi njih istirajte odakle su oni vas istirali. Kaže Imam Tabari da je ovdje ova naredba upućena, da je upućena muhađirima. Koji su istirani odakle? Iz Mekke. Koji su istirani iz Mekke i svojih domova zbog svoje vjere. Samo zato što su, znači, bili vjernici. Ol fitne to je šeddu min el katl, al fitna je gora od ubistva. Naravno, ovaj ajet se često koristi, ne znam, nešto se desilo, nekakva fitna, nešto desilo. Dok se desi nekakva fitna, odmah kaže fitna je gora od čega? Od ubistva. Nije svaka fitna gora od ubistva. Fitna može biti, jel tako, nekakav, desio se nesporazum, pa iz toga nešto iskrslo i tako dalje. Ne može se ovaj ajet koristiti za svugdje. Gdje god je nekakva fitna, kažeš, vidi, ja ću sad kuranskim ajetom dokazati da je to što si ti uradio gore nego da si ljude poubijao. Nije tako. Ajet treba staviti, znači, na njegovo mjesto zbog čega je došao i kako je došao. Ovdje su ljudi htjeli da vrate ashabe, poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, nazad u obožavanje kipova, jel tako? I ono na čemu su bili, to je sigurno gore od ubistva. Ali nije, znači, ajet tek tako općenit.